Predsednik Srbije Aleksandar Vučić položio je danas venac u spomen parku Sremska Mitrovica povodom dana sećanja na žrtve ustaškog koncentracionog logora Jasenovac u Drugom svetskom ratu i njegovog najvećeg stratišta Donja Gradina. Sremska Mitrovica je jedna od najvećih stratišta u Drugom svetskom ratu, mesto gde je ubijeno više hiljada Srba, među kojima i veliki slikar Sava Šumanović. Na spomeniku u Sremskoj Mitrovici na tri kamene ploče između ostalog, zabeleženo je da su tu Nemci i Ustaše od 1941. do 1944. godine ubile 7950 ljudi i žena. Žena od 46 godina registrovana je juče kao 32. potvrđen slučaj ove zaraze u našoj opštini. U Sremu se broj obolelih popeo na 115. U opštini Inđija zabeležena su tri novo obolela i to trogodišnja devojčica, 26-godišnji mladić i 27-godišnja devojka, pa ih je ukupno 21. Na teritoriji grada Sremska Mitrovica ih je 28, u rumskoj opštini 12, u Šidu i Pećincima po 8. Sva predviđanja i kretanje epidemijskog toka upravo su onakva kakva su bila i očekivana. Virus slabi, a jedan od pokazatelja jeste da je sve više novootkrivenih pacijenata zaraženih virusom korona uglavnom bez simptoma, izjavila je danas epidemiolog Darija Kisić-Tepavčević. U toku je policijski čas koji je na snazi od petka od 18 časova i trajaće do sutra u 5 ujutru. Dozvolu za kretanje u vreme policijskog časa imaju pripadnici vojske, policije, zdravstveni radnici i zaposleni koji imaju najnoviju potvrdu od firme koja ih je prijavila kod Ministarstva privrede, ali i poljoprivrednici u traktoru i pčelari sa adekvatnom dokazom da poseduju pčelinje gazdinstvo. Takođe, ukoliko postoji potreba da se starijoj ili bolesnoj osobi koja je sama ukaže pomoć, dozvoljeno je da do dve osobe u toku policijskog časa to učine, pružaju pomoć ili otprate do medicinske ustanove. Isto važi i za negovateljice i gerantodomaćice. Sve osobe uhvaćene da krše meru zabrana kretanja bit će osuđene u skraćenom postupku na novčanu kaznu iznosu od 50 do 150 hiljada dinara i na kaznu zatvora. Policija, pored redovnih patrola, meru zabrane kretanja u toku policijskog časa kontroliše i dronom, i to u svim mestima staropazovačke opštine. Veliki broj građana vreme policijskog časa provodi po vikendicama i vinogradima. Tek tokom pandemije se otkrilo koliko su vikendice duž Dunava ili po Fruškoj gori dragocena stvar. Pred višednevne policijske časove tokom vikenda, kolona ljudi koji žive po stanovima u Beogradu ili Novom Sadu upućuju se u svoje vikendice ili seoske kuće. Neko čitav period vanrednog stanja provodi u njima. Ovako malo sređujemo i onda ćemo da roštiljamo, uživamo i tako. Ima da se radi, ima da se odmara, uživa, tako je sve to što... Tu ste sa porodicom? Da, tu ćerka, njen dečko, žena, ovdje lepše provesti vrijeme, u stanu nema šta da se radi, jedno strasti da se gleda i to je to. Računica je jasna, boravkom u vikendici ili kući sa dvorišta izbjegava se depresija zatvorenog prostora. Već i to potrebnim radovima u dvorištu održava se kondicija, plus socijalni kontakti se smanjuju na minimum. Ovdje provodim neko vreme, obzirom na situaciju u kojoj smo se našli svi, jel da? Tako da spajam korisno i dobro, znači u izolaciji sam, a odrađujem neki posao koji sticajem okolnosti ima da se odradi. Inače, kako saznajemo od trgovaca nekretninama? Tržište stanova je praktično stalo, dok za vikendice i seoske kuće sa dvorištem vlada prava pomama. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi uhapsili su SM 29 godina zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo neovlašćenja proizvodnje i stavljanje u promet opojnih droga. Prilikom pretresa njegovog stana, policija je pronašla 915 grama marihuane spakovane u 78 paketiće i digitalnu vagu. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti priveden Višem javnom tužilaštvu u Sremskoj Mitrovici. Crveni krst Stara Pazova organizuje akciju dobrovoljnog davanja krvi u utorak 28.4. u vremenu od 8.30 do 12 časova u prostoru osnovne škole Hero Janko Čmelik. Pozivaju se građani da uzmu učešće u akciji jer je krv veoma potrebna. Za sve dobrovoljne davaoce kao i za medicinsko osoblje biće preduzete sve neophodne mere i higijenski uslovi u zaštiti od koronavirusa. Danas u Staroj Pazovi i okolini oblačno sa slabom kišom i najvećom dnevnom temperaturom do 17 stepeni. Sutra sunčano i toplije sa temperaturom do 23 stepena.
Narednih par dana još toplije, bez kiše.